Odustajanje od vožnje na fosilna goriva je nešto što svako bi trebao u stvari razmisliti. Jednostavno danas nema više za tim potrebe. To da vi danas možete prevaliti isti broj kilometara sa carbon footprintom ili utjecajem na okoliš koji je 10-ak ili više puta manji je stvarno nekakva prilika koju je šteta propustiti. Porsche event i ruta koju smo prošli je vrlo zanimljiva i interesantna. Organizirano je kako to po Porsche standardima i dolikuje, stvarno vrhunski.